kada je u pitanju porodično nasilje, mi primjećujemo kroz praksu da ukoliko dijete ima blizak odnos sa nenasilnim roditeljem i ukoliko institucije i svi mi uspijemo dakle, da obezbijedimo i tu fizičku zaštitu od nasilja, da jedan takav odnos može u značajnoj mjeri da doprinese da se te negativne posljedice porodičnog nasilja po djecu umanje.